Dobroveče, pratite dnevnik televizije Infopuls. Danas je održana 116. sednica gradskog veća kojom je predsedavao gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković. Članovi gradskog veća usvojili su nacrt odluke o izmenama odluke o utvrđivanju doprinosa za uređivanje građevinskog zemljišta i zakupnine za zakup građevinskog zemljišta u javnoj svojini, strateški plan interne revizije grada Vranja za period od 2018. do 2020. godine, nacrt akcionog plana za poboljšanje položaja Roma i Romkinja grada Vranja i gradske opštine Vranjska Banja od 2018. do 2021. Gradsko veće usvojili predlog programa o dopuni programa mera za povećanje prihodne strane u budžetu grada. Prema rečima članice gradskog veća Zovice Jović, u okviru programa dodaju se dve nove tačke, odnosno uvodi se porez na poljoprivredno zemljište na osnovu preporuka DRI, kao i naknada za kretanje motornih vozila na teritoriji grada Vranja. Usvojeni tekst javnog konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine za ovu godinu, za čiju će implementaciju iz budžeta biti izdvojeno 1,5 miliona dinara, a maksimalni iznos po projektu je 100.000 dinara. Većnici su usvojili tekst javnog oglasa radi prikupljanja pisanih ponuda za davanje na privremeno korišćenje javne površine za postavljanje privremenih objekata, pokretnih objekata i aparata, koji predviđa cenu zakupa od 170 dinara po metru kvadratom na lokacijama kod Narodnog muzeja i Stare pošte. Na sednici veća usvojeni su i odluka o obezbeđivanju parking mesta za realizaciju projekta izgradnje stanova za pripadnike snaga bezbednosti, rešenje o obrazovanju organizacionog odbora 38. manifestacije Borini pozorišni dani, kao i rešenje o imenovanju komisije za dodelu sredstava crkvama i verskim zajednicama iz budžeta grada. Učenik petog razreda igrao se metkom pre početka časa u Vranjskoj školi kada je u jednom trenutku metak udario u metalni deo klupe i aktivirao se. Dečaku je amputiran deo prsta. Do nesreće je došlo oko 7.30 jutros u osnovnoj školi Branko Radičević u Vranju. Kako je rečeno, u školi 11-godišnji OR igrao se metkom pre početka časa i u jednom trenutku metak je udario u metalni deo klupe i aktivirao se. Dečak je sa povređenim prstom desne ruke prebačen kolima hitne pomoći u zdravstveni centar. Dečak je zbrinut na odeljenju hirurgije gde mu je amputiran deo prsta, kako je potvrđeno u zdravstvenom centru u Vranju. Sada se nalazi na odeljenju ortopedije, a istraga je u toku. Neotrovni smuk ušao je u letnju kuhinju porodice Atanacković u selu Žapsko kod Vranja i uvukao se u zamrzivač, obmotavši se oko motora zamrzivača. Intervenisano je Udruženje za zaštitu gmizavaca životne sredine Poskok iz Vladičinog Hana na poziv komunalne policije grada Vranja. Predsjednik Udruženja Poskop, Vlada Stanković, objašnjava da se polako krenulo sa otvaranjem rešetaka na motoru zamrzivača kako bi smuk bio uhvaćen. U pitanju je Eskolapov neotrovni smuk dužine oko 1 metra koji je vraćen u prirodno stanište, napominje Stanković. On objašnjava da je svaka intervencija specifična i sa određenom težinom dok se otkrije gde se zmija nalazi. Imamo i otrovnicu prilikom intervencije u toku godine, ali najčešće su u pitanju neotrovne zmije, kaže Stanković. On ističe da nema razloga za paniku, a ukoliko se zmija primeti, najvažnije je obavestiti Udruženje za zaštitu gmizavaca i životne sredine Poskok, jer kako kaže, zmija nikad ne napada ako je ne ugrožavate. Samo u prošle godine Udruženje intervenisalo 100 puta, a Stanković, koji se zmijama u ostalim gmizavcima bavi od 16 godina, objašnjava da su zmije bile u hibernaciji, a sa toplim vremenom počinju da izlaze da se hrane i pare. Tada mogu da dospiju na neobična mesta, zbog čega Udruženje interveniše gotovo svakodnevno. U okviru tekućeg održavanja gradskih saobraćajnica, tokom prošle nedelje sanirane su udarne rupe na većem broju ulica. Radovi su izvedeni na saobraćajnicama 4. juli, Đure Saleja, Kočaracina i Lindenskoj i okolnim ulicama. Danas počinju pripremni radovi za krpljenje udarnih rupa u ulici Partizanski put. Izvođač radova je preduzeće Sava Belča, investitor grad Vranje, a stručni nadzor sprovodi javno komunalno preduzeće Vodovod. Javno komunalno preduzeće Komrad iz Vranja organizuje akciju Izbacimo kabasti otpad, u okviru koje će u narednom periodu na više punktova u gradu biti postavljeni kontejneri na veće zapremine. Akcija se organizuje kako bi se grad efikasnije očistio od otpada veće zapremine i gabarita koji se ne iznosi svakodnevno. Prema planu akcije, kontejneri će biti postavljeni od 27. do 29. aprila u različitim ulicama i na različitim lokacijama u gradu. Obnova Kraljevog konaka privodi se kraju. Ono što je ostalo da se uradi jeste da se objekat privede nameni. Zato su potrebna dodatna sredstva.
Obnova Kraljevog konaka manastira Prohor Pčinjski privodi se kraju. Ono što je ostalo da se uradi jeste da se objekat privede nameni. Zato su potrebna dodatna sredstva. 90% radova je završena, a u dosadašnjim fazama utrošeno je 34 miliona dinara. Urađen je krov, obnovljeno istočno krilo, međuspratna konstrukcija, stubovi, adaptiran je zapadni deo konaka, ističe Sima Gušić, arhitekta Nadzornog odbora za rekonstrukciju objekta. Potpuno su urađeni novi elementi. Prvo u konstruktivnom smislu završena potpuna sanacija objekta, urađene su nove međuspratne konstrukcije, urađena je nova krovna konstrukcija, novi pokrivači, novi završni radovi na fasadi, a unutra je praktično objekat, izvedeni su, formirani su prostori za budući život tog konaka, monaški i gostinski, u oba krila, s tim što je u tom istočnom krilu praktično sve gotovo, a u ovom zapadnom krilu ostaje još nešto malo od toga da se uradi. Fasada je potpuno obnovljena, kao što sam malo pre rekao. Trpezarija koja je u prizemlju, naravno trpezarija, je ona isto pred sam, skoro da je završena, ostaje neki kuhinski blok da se formira i još neke sitnice. Tako da možemo da kažemo da je uz neki mali dodatak u 2018. godini bi praktično taj objekat bio u funkciji već do kraja ove godine. Ono što je ostalo da se završi jesu gostinske sobe, prizemlje i trpezarija, ali je potrebno da se uradi voda i mokri čvorovi, kao i protivpožarni sistem. Vrednost sa sadašnjih izvedenih radova, kao što smo rekli, je negde više od 34 miliona, koliko je do sada i prikupila eparhija Vranjska, i to uglavnom uz pomoć Ministarstva kulture, Vlade Republike Srbije, Vlade Vojvodine i sredstvima same eparhije. Po predračunu, sanacija Kraljevog konaka je 64 miliona dinara. Ukupna je predračunska vrednost i za uređenje pristupa manastiru i za ekonomsko dvorište i za sanitarnu vodu i protivpožarni sistem. Ukupno sa građevinskim delom je predračunska vrednost 118 miliona. To je blizu milion maraka. To je kad se tiče predračuna. Inače, do sada je uloženo cirka 34 miliona, znači iz dva segmenta se sastoji Kraljev konak, istočni deo koji su radovi završeni blizu 90%, i zapadni deo gde su finansijski već 50% završeni radovi. Ukupno je isplaćeno do sada 31 miliona 117 hiljada dinara, znači cirka otprilike toliko, i ostaje nedostatak finansijskih sredstava da bi se kompletno izvršila sanacija i rekonstrukcija Kraljevog konaka, cirka između 15 i 20 miliona. Znači sa blizu 51 milion može se očekivati završetak sanacije i rekonstrukcije Kraljevog konaka. Svi radovi izvođeni su uz nadzor Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Kraljev konak je izgradio 1912. i 1913. godine kralj Petar I. oslobodilac. U periodu obeležavanja 100 godišnjice od izgradnje, eparhija Vranjska je vršila obnovu zapadnog krila, ali je nakon požara 2014. sve uništeno. Sajam zapošljavanja u organizaciji Nacionalne službe za zapošljavanje i grada Vranja biće održan sutra u petak. Znači sutra, u petak 27. aprila sa početkom u 11 časova u sportskoj hali održat će se sajam zapošljavanja u organizaciji Vranjske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje i po prvi put u saradnji sa lokalnom samoupravom. Na ovom sajmu učešće prijavilo ukupno, znači prijavilo je 22 poslodavca. Što se tiče to slobodno, više u odnosu na prošle jeste. Prošle godine u novembru mesecu na sajmu koji je bio održan takođe u Vranju bilo je 18 poslodavaca. Što se tiče brojke o prijavljenim slobodnim radnim mestima od strane ovih 22 poslodavca je preko 250 slobodnih radnih mesta. Što se tiče vrste poslova, tradicionalno su vezani za ove naše prostore, za oblast obućarstva, tekstilstva, tapetarstva, zatim mašinske industrije, elektroindustrije. Biće tu i nekih ponuda vezano za osiguravajuće kuće, znači za zastupnike osiguranja i slično prodavanje.
Opština Vladičin Han i Zadružni savez Niškog i Topličkog okruga u petak, sutra 27. aprila, u Supštinskoj sali opštine Vladičin Han sa početkom od 12 sati organizuju poljoprivredno savjetovanje za sve zainteresovane poljoprivrednike. U okviru ovog savjetovanja biće reći o agroekonomiji, zakonu o zadrugama, principima udruživanja, IPARD načelima, usklađivanju i standardizaciji poljoprivredne proizvodnje, kao i o prolećnom tretmanu ratarske i voćarske proizvodnje. Predavači će biti diplomirani inženjeri poljoprivrede i tehnologije. U petak 27. aprila u Galeriji Narodnog univerziteta biće otvorena izložba Kolaža Kosmički prolaz Kristine Ćavar, magistra crkvene umetnosti iz Bosne i Hercegovine. Otvaranje je zakazano za 19 sati. U 24. kolu Prve lige Srbije Dinamo igra u gostima. Sastaje se sa ekipom budućnosti. Fudbaleri iz Dobanovaca igraju ofanzivni fudbal. Ustaljeni su igrači koji nisu imali bitne promjene u igračkom kadru. Prava ekipa koja zna da igra kod kuće na rezultat. Međutim, imamo danas trening i imamo postavku igre u odnosu na tu njihovu igru. Mi ćemo sve da uradimo da anuliramo tu njihovu igru i da mi dođemo do naših bodova. Jer nemamo ništa što mi igramo dobro, nemamo bodova, ali sad ćemo da napravimo igru na rezultat. Tako da uvažavamo domaćina maksimalno, ali mi ćemo da igramo maksimalno da dođemo do novih bodova i da ostanemo na ovu poziciju gde jesmo. Što se tiče igračkog kadra, malo je Karapančić, ima zadnju ložu povredu, ali se vraća Ranđelović u tim. On se oporavio. Tako da nemamo kartone žutih i nema, svi smo kompletni. Po rečima Mlađana Stevanovića, fudbaleri Dinama igraće ovog puta za rezultat i bodove. Dobanovci su jedna vrlo dobra ekipa koja igra na rezultat. Po meni su oni ostali u ligi, tako da igraće rasterećeno protiv nas. Naše je da damo 100% i da pobedimo. To je to. Moramo i mi da igramo na rezultat, eto sad smo igrali da bi Vranjanci uživali u našoj igri, ali džaba, to nije urodilo plodom, izgubili smo bodove, tako da prva liga ovde se igra za bodove, a ne za oko. Tako da moramo samo da budemo svoji, da damo svoj maksimum i da pobedimo u petak. Budućnost igre rasterećeno s obzirom da se ne bore za opstanak u ligi, kao ni za ulazak u viši rang, što otežava zadatak Vranjancima. Ali naši fudbaleri će dati sve od sebe kako bi došli do nova tri boda i učvrstili svoju poziciju, istakao je Stojković. Te ekipe koje su već 7-8 kola pre kraja prvenstva ostale u ligi igraju rasterećeno i one su najopasnije. Jer znaju i šef i mlađi da se tad igra i najbolji fudbal kad igraš bez pritiska, s druge strane mi ovim porazom smo sebi nabili dodatni pritisak gde moramo, više nemamo prava na kiks, što govorimo iz kola u kola da nemamo prava na kiks, ali opet nešto nije kako treba bilo, dobro, šta da radimo, nazad nema, imamo još 7 kola do kraja, da budemo pravi, da ispoštujemo svaki dogovor i mislim da ne bi trebalo da bude mnogo problema. Utakmicu protiv budućnosti Dinamo igra sutra u petak od 16:30. Što se tiče vremena, do 3. maja pretežno sunčano i toplo sa temperaturama do 30 stepeni, samo se sutra za petak predviđa blagi pad temperature. I za kraj jedna servisna informacija. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra u petak 27. aprila, bez napajanja električnom energijom ostaće sva sela na potezu Bunuševac, Dubnica, Beli Breg u periodu od 9 do 13 časova. Pratili ste Dnevnik televizije Infopuls. Prijatno večer.